Daikin Alterma Hybrid je dizalica topline koja koristi se za grijanje, hlađenje i pripremu sanitarne vode. Hibridni način rada je taj što koristi dva energenta, to su struja i plin. Kada se javi potreba za grijanjem, znači pri vanjskoj temperaturi od 15 stupnjeva, Daikin Alterma Hybrid koristi jedan energent, a to je samo struja. Pri temperaturama nižim od 5 stupnjeva do minus 7 stupnjeva koristi se hibridni način rada, to jest uređaj koristi struju i plin. Pri nižim temperaturama od minus 5 isključivo radi plinski kondenzacijski kotao. Naš plinski kondenzacijski kotao ima fleksibilan način rada od 1,3 kW do 31 kW u maksimumu kada je potreba najveća za grijanje. Prednosti Daikin Alterma Hybrida u odnosu na druge sustave je taj što korisnik unosi cijenu energenta kao što su tarifa niže struje i tarifa visoke struje te kubik plina. Unosi u sam sustav, znači te uređaj sam odabire način rada kako bi krajnjem korisniku omogućile najviše uštede. Uštede hibridnim sustavom u odnosu na kondenzacijske kotlove je na godišnjoj razini 19%. Na tradicionalne stare kotlove do 32%. Procjena povrata investicije je 5 godina. Ugradnja ove dizalice topline nije komplicirana. Čak dapače, može se ugraditi na vaše postojeće mjesto gdje je vaš stari bojler stajao, tako da nemate nikakvih građevinskih radova niti tehničkih radova unutar samog objekta. Kod ugradnje ovog sustava u novogradnji, prednost je ta što umjesto radijatora ugrađujemo ventilokonvektore, te ste sa istim uređajem riješili grijanje, hlađenje i pripremu sanitarne vode. Daikin Alterma Hybrid je najmoderniji sustav grijanja, hlađenja i pripreme sanitarne vode. Krajnjem korisniku pruža maksimalan komfor uz maksimalnu uštedu, što smo dokazali našim prvim ugradnjama u Hrvatskoj.